U zgradi bivšeg školskog centra u Obiliću danas živi pet srpskih porodica i jedini su Srbi koji žive u ovom mestu. Ove ljude, pored socioekonomskih problema, muče i sve učestali incidenti i napadi. Posljednji u nizu dogodio se pre dva dana kada je iz vatrenog oružja pucano na psa Nikole Tišme ispred dvorišta njegove zgrade. Nikola, koji se bavi uzgojem pasa za medijacentar, je naveo da je na njegovog psa pucao čovek koji je u blizini njegove zgrade šetao dva svoja psa i troje dece. U jednom trenutku je prema Nikolinim rečima došlo do sukoba među psima, nakon čega je došlo i do pucnjave. Odmah sam krenuo da odvajam mog psa, on ne, neće svog ni da pogleda, neće ni da mu kaže nemoj, neće kamo li da ga povuče, neće li ja mu kažem daj čoveče vuči psa da se odvoje, neće. Ja tamo odvuče moje kuće, on napadne mog. On pušta onog drugog salanca, Oba kjera na mog, ja znači tek tad nisam mogao da reagujem, moće i mene da ujedu, ne znam kako da vam kažem, to su životinje. I ja uspem nekako da odvojim još jedan put onog kjera. I ne on, on, onaj drugi na, na mog, znači, ja mu kažem daj vuci kjera, molim te za lanac. Ne, on kaže sad ću ti ga ubijem. Ja vučem, ja, ja kontam priča ono, od nervoze. On izvedi pištolj, brate, priđe psu, bam, upuca mi psa, kao da je Nikola je Pucnjevu, kako navodi, prijavio policiji koja je izvršila uviđaj. Da, bila je policija. Ja sam se čekao policiju da, da kažem šta se odigralo i otišao da odvodim šta kod veterinara. Jedva mi je preživao pas. Nikolina majka Nataša Tišma kaže da je poslednjih godina bilo brojnih incidenata i napada na njenu porodicu, ali da Pucnjeve do sada nije bilo. Pa po nekim nezvanišnim informacijama tu pripadnika Kosovske policije srpske nacionalnosti. Dobili smo saznanje da se radi o nekom mladiću koji živi u inostranstvu, negdje u zapadnoj Evropi, već duži niz godina i da je tu došao kod svojih rođaka. Znamo da mu je prezime Dedinca, a za ime nije nam poznato. Ostale detalje Vjerovatno, policija ispituje i preispituje. Nenad Radanović, koji sa suprugom i dvoje dece živi u zgradu pored porodice Tišma, kaže da ih svaki novi incident dodatno uplaši i zabrine. Mi smo, da ne kažem, oguglali na to. Znači, iznerviraš se i sve, ali teraj dalje. Ne, ne, znači, to je nama svakodnevnica. Nije baš svaki dan, ali nema dana da ne izađe neki problem. U dve zgrade bivšeg školskog centra ima oko 50-ak stanova koji su u vlasništvu Srba. Iako su se ljudi odavno odselili, stanove nisu prodali. Ipak, i pored teških uslova za život i svih problema koje imaju, pet preostalih porodica ne planira da napusti obilić. Meni je ovde najbolje. Znači, pored svih problema, ali ovde, ovde, sam svoje na svome. Medija centar danas nije uspeo da od policije Kosova sazna detalje u vezi sa pucnjevom u Obiliću. Međutim, prištinska televizija Klan objavila je juče da je osoba koja je pucala na Nikolinog psa u Obiliću uhapšena, ali da je puštena da se brani sa slobode.